Ja se prije svega zahvaljujem našoj braći koji su odgovorni za Vodirku džamiju i islamskoj zajednici koja je ustupila, znači mjesto da se danas obratim ovom lijepom skupu. I molim Allaha za želju da naše druženje bude radi njega i njegovog lica i njegovog zadovoljstva. Draga moja braćo, mi smo danas muslimani, znači imamo različite znači probleme koje je teško liječiti i koji se ne mogu lako liječiti. A jedan od tih problema koji su znači aktuelni i koji su prisutni znači među nama jeste problem krize autoriteta. Znači, kada želimo da se pozovemo na nekoga, ne znamo na koga da se pozovemo. Pa nam pomanjkava oni koji će nas predvoditi i oni jeli, na koji ćemo se ugledati. Najpreći ljudi da se na njih ugledamo i da se na njih pozovemo i da nam oni slove kao autoriteti jesu oni za koje je uzvišeni Allah rekao da trebaju da budu uzor ljudima i da se povedu za njima. A to su ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I stoga ćemo mi danas u ovom našem druženju govoriti o jednom od ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer kako je govorio imam Ebu Hanife rahimehullah, govoriti o islamskim učenjacima i njihovoj biografiji draže mi je nego puno fikha o kome pričam. Jer kada čovjek ima ispred sebe ličnost za kojom se može povesti, na koju se može pozvati, sigurno da će njegova ustrajnost na pravom putu tada biti jača od osobe koja nema, znači ispred sebe nekoga. Taman i imao puno znanja, pa su ti autoriteti jako bitni. Mi ćemo se danas družiti sa ashabom oko koga su svi muslimani složni, oni koji žele da slijede pravi put, a to je ashab koji se zove Ebu Bekr. Ebu Bekr Siddiq. Ebu Bekr, za koga su učenjaci kazali, kao što je bio Mesruk, poznati učenjak iz prvih generacija, rekao je, voljeti Ebu Bekra i Omera je sunnet. Kada su Hasanu al-Basriju spomenuli, kazali, kažu, je li sunnet voljeti Ebu Bekra i Omera? Kaže, nije. Kaže, to je važno. Nije samo sunnet. Nije samo nešto što je dobrovoljno, nego to se mora. Jer ko ne voli Ebu Bekra i Omera, nakon toga, koga će voljeti nakon, ako ne voli ta dva časna ashaba? Nakon toga je Osmanija i ostale ashabe poslanika, sa obsrme, je li sve? Pa je Ebu Bekr, znači, poseban ashab. I zato imam Tahavija, kada je u svojoj poslanici govorio o akidi, kaže i volimo sve ashabe poslanika, sa obsrme, i ne pravimo razliku među njima. U smislu, jeli, da su oni svi ashabi, iako je među njima samima, postojali odlika, pa su jedni bolji od drugih, bez sumnje, kao što su i poslanici. Nikada poslanik, niti vjerovjesnik, bilo koji, nije imao čovjeka koji ga je slijedio i koji je bio uz njega, kao što je bio Ebu Bekr. Nijedan poslanik nikad nije počašćen sa ashabom, kao što je počašćen naš poslanik, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Došao je u hadisu koga bilježi imam Masakir u svojoj povijesti. I on je slab, ima slabost u lancu prenosilaca. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, koga sam god pozvao, on je kalkulisao. Gledao. Može biti, a ne mora. Dok se nije ubijedio, kaže osim Ebu Bekra. Ebu Bekra, dok sam rekao, bilo je završeno. Ebu Bekra, ja sam poslanik, došao mi Džibril, kaže, Allaho poslanče, ti si poslanik, došao mi Džibril. Istog momenta začeo. Siddiq. Pa je on prvi čovjek koji je primio islam. Iako islamski učenjaci razilaze da li je Alija ili Ebu Bekr. Razilaženo. I prvi koji je sakupio mushaf.
Kur'an u jednu knjigu i nazvao ga Mushaf, radi Allah, ta'ala, Ebu Bekr. Kada je poslanik Salasana preselio, Ibn Kestir spomnio svojom djelom Bidaje u Nihaje, kada je poslanik Salasana preselio, da je ustao, evo, Omer je htio da priča, pa mu je rekao Ebu Bekr, kaže, sjedi. Kaže, ja sam znao da je Ebu Bekr odlučan, pa se nije Omer usudio da priča pred Ebu Bekr. Pa je ustao i pričao, kaže, Omer, sve što sam htio kazati, on je rekao. Sve što mi je bilo na jeziku da kažem, jer nakon smrti poslanika sam sam treba nekome riječ da učvrsti ljude, da ne bi se sada ljudi, jel tako, da ne bi nastupili među ljudima razno razna razilaženja i nesuglasice, jer je nestala, da kažem, o glava. Poslanik sam sam preselio, pa ustao u Bekru, kaže, sve što sam htio da kažem, on je rekao. I sve je, kaže, rekao onako kako sam volio da kaže, da kažem ja sam, osim jedne riječi. Rekao je, kaže, i nakon, kaže, smrti poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, vama treba vođa, treba vam kalifa. Kaže, pa je uzeo mene za ruku i uzeo Ebu Ubejdu i Džaraha i kaže, odaberi, kaže, od ove dvojice, kaže, koju god hoćeš. Odaberite, kaže, ljudima, od ove dvojice koju želite. Kaže, draže mi je, kaže, da mi neko glavu odsječe nego da ja predvodim ljude gdje ima među njima ljude. Gdje ima među njima, znači, Ebu Ubejdu. Pa nije sebi, znači, dozvolio, jel, da bude on ispred Ebu Bekra radi Allahu ta'ala. Kaže Imam Šafija, kako spominje Imam al-Bejheqi u svom dijelu Fadailu al-Šafiji, da je Imam Šafija rekao, ashabi su pogledali nakon smrti poslanika, znali sam, u ljude, pa pod nebeskim svodom nisu vidjeli bolje od Ebu Bekra. Pa su mu kaže, odabrali da im bude. Pa su odabrali da im bude halifa. I on je jedan od desiterice koji su u džennetu, kojima je poslanik, sam sam obradovao, koji je obradovao džennetu. Ima li neko od prisutnih da mi može onako nabrojati 10 ashaba od početka do kraja koji su obradovao džennetu? Znam neko. Znači da nabroji 10 ashaba koji su hadisom poslanika, sam sam džennetli. Nije 10 u jednom kude, u jednom hadisu. Znaš svi? Hajde recimo. Sad mu pomozite. Amar. Sad ima moja. Nije sad. Amar. Sad to je drugi hadis. Ne mogu reći, to je Amar. Ibn Mesaud. Hadis desterice, to je još Sa'id ibn Zaid. Sa'id ibn Zaid. Ta deseterica se obradali, znači, džennetom jezikom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njih deseterica. I to trebate znati, znači, njihova imena. Zaboravi ime svoga dede, nije bitno, ali znaju ove destercu. Kad te neko pita ko ti je djed, reci moj djed je Ebu Bekr. Imam još jednog djeda koji se zove Omar i Osman i Ali. Ima još jednog koji se zove Abdurrahmanova i nabroj destercu, to su moji djedovi. Pa kad te neko upita kako tvoji djedovi, ja znam da je tvoj djedov Meho se zove, kako može biti Meho? A misliš na ovoga djedu, a jeste, to je Meho. A moji pravi djedovi, to su braće naši, to su imena koje ono, mi znamo imena igrača i svirača i pasača, ali stalno gledamo na plakatama i pamtimo i sviju i znamo nogometaši koliko su dobili po klubovima, ali kad dođe desetorica ugljeni džernet, onda kažemo ko su ti. Znamo Ebu Bekra, Omara, Osmana i Aliju, znamo svi jer ne može bez njih nikak, tako? A kada dođe, znači ostane, to je problematično. Vidite, Ebu Bekr je primio, Ebu Bekr je kada je pobjegao poslaniku, otišao je kod Zubejra ibn Avvam. I otišao je kod Sada ibn Waqqas. I otišao je kod Abdurrahmana ibn Aufa. I otišao je kod Ebu Ubejde ibn Džarraha. I otišao je, znači, kod drugih, kaže se da su peterica ili šesterica koji su obradovani džennetom primili islam od Ebu Bekra. On je pozvao islam i oni mu se odazvali. Da Ebu Bekr nema ni jednog dobrog djela koje je učinio. Osim to što su njih šesterica obradim džennetom i sve što su radili od djela ide na njegov račun, Ebu Bekr je bio u nečijim stupnjima džennetom. Tako, da ima ništa drugo. Zubejr ibn Avvam je izišao jedne prilike i sukao sablju iznad poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Imao je 11 godina.
Pa su ga upitali šta je bilo Zubejre, šta je vredno ova? Što se, kaže, čuo sam, kaže, da neko vrijeđa poslanika sa osam. U Mekke, sa 11 godina. To je bila prva sablja koja je iskukana na Allahovom putu. E toga je, Zubejra je, Ebu Bekru je ovisno. Možeš misli kakvu nagradu ima Ebu Bekru svi ostali sami. I zato Omer, koliko god bio dobar, Omer ne može biti ko Ebu Bekru. Ebu Bekru je najbolji čovjek nakon poslanika i vjerovjesnika. Ebu Bekru vam je bolji od Lukmana, ali se vam, i bolji od Hadira, i bolji je od, ili od Hidra, tako, i bolji je od Zulkarnejna, kod one uleme koji kažu da ovi nisu poslanici. Kod uleme koji kažu da Zulkarnej i Hadir nisu poslanici, Ebu Bekru je bolji. Bolji od Merjeve, ali se vam, od majke i sale, sam su bolji Ebu Bekru. Najbolje biće nakon poslanika i vjerovjesnika Ebu Bekru. Radijallahu ta'ala. I to je naš uzor. Šta mislite kad imate tako jednog uzora izbred sebe i kome on može biti vodilja da koga čovjek da se obudi? Svakako najbolji uzor je nama poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali mi govorimo znači o ljudima koji nisu bili počašćeni čime? Poslanstvom. Jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve sellem bili su ljudi u Mekki. Znači u Mekki su bili njih 38. Mali broj. Pa je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sedio sa njima, pa je došao Abu Bekr i digao se i počeo držati hutbu. Stojeći priča u haremu, pa su skočili, nagrnuli svi, znači mušici, da ga udaraju. I to je bio prvi hatim u islamu, Abu Bekr, koji je ustao da priča, da ljudima da poziva ljudi u islamu, iako su muslimani bili slabi. Znači nema ko da stane da obrani interes muslimana. Pa Abu Bekr, znači, stao ovaj, da govori, da poziva ljude, znači, da poziva ljude u vjeru. Izišao je, kaže Alija, imam Tabarani, bilježio svojom velikom vođom, da je Alija rekao da je riječ Esidik spuštena sa neba. Alija je tvrdio da je riječ Esidik, koji je nadimak za Ljubekra, spuštena sa neba. Jedne prilike je poslanik, sada sam došao da zbanja. Klanjao pa je došao Ukbe ibn Muajid. Mušrik poznat, pa mu je stezao poslanikom za vodiću da ga ti udaviti. Zamislite, niko ne smije krenuti. Muslimani potlačeni, poniženi. Sam Ebu Bekr dolazi i uhvatio ga i gurno usan, kaže, zar ćete ubiti, kaže čovjeka koji kaže, Rabbi Allah. Tako to nune rađu, Rabbi Allah. Zar ćete ubiti čovjeka, samo zato što govori moj gospodar je. Pa Ebu Bekr bio stalo, znači, uz poslanika, stajao uz njega, branio ga, znači, i sohbet, ili to drugarstvo među poslanika, znači, Ebu Bekra, ono je posebno. Ibn Kesir spomenuo u svom dijelu, bi daje, Ebu Bekr jednog dana krenuo van Mekke, da iziđe, zbog pritisaka koji su bili. Pa kada je bio u putu, sve ovoga je poznati Kurejšija, mušrik, Ibn Dugunne, zove se Ibn Ed-Dugunne. Pa mu je rekao, kaže, kuda ideš ti, Ebu Bekr? Kaže, istjerao me moj narod, ne mogu više, pritisci veliki, uznemiravanja, moram napustiti svoj dom i moram ići. Pa mu je rekao, kaže, čovjek poput tebe, Ebu Bekr, ne može biti istjeran. Ne može čovjek poput tebe biti istjeran, niti treba da bude istjeran, vrati se nazad. Ti si, kaže, pod mojom zaštitom. Ti si pod mojom zaštitom. Pa je vratio se i bio pod njegovom zaštitom, došao ono među mušrike, rekao, kaže, nemojte dirati Ibn Kohafu, on je pod mojom zaštitom, ostavite ga na miru. Pa ga niko nije dirao. Pa je nakon toga Ebu Bekr imao jednu sobicu gdje bi klanjao bi učio Kur'an. Pa ko bi god prolazio, Ebu Bekr imao lijep glas, i imao nježno srce, pa bi plakao. Pa kogod prolazi od žena i djece, staju svi i gledaju, čude se tom lijepom glasu i toj bogobojaznosti. Pa se mušici pobojali za svoje žene i djecu, koji reći, to se prevesti na islam. Pa su ošli kod Ibn Dugunne, kaže, mi smo, Ebu Bekr ne bude u tvojoj zaštiti. Ali ne može, kaže, učiti Kur'an da ljudi čuju. Kaže, stavit će nam na iskušenje ženu i djecu i starce. Pa je došao Ibn Dugunne, kaže mu Ebu Bekr, ja sam te primio i dao ti zaštitu da budeš u svojoj kući. Kaže, ti klanjaj u svojoj kući kako hoćeš, ali nemoj tu napuno gdje te ljudi vide. Pa je rekao, kaže,
Šta misliš, kaže, da ja tebi vratim tvoju zaštitu koju si mi dao, kaže uvek, a da ja budem pod zaštom Allahovom? Kaže, može. Pa je vratio u zaštitu i nastavio da je klanja kako je bilo. Radi Allah, da. Nije dao, znači, ustupke nikada, nikakve kada je bilo u pitanju njegova vjera. I zato uzvišen je Allah za žele spominje u vekra kada je izišao sa poslanikom, sa osrame, u hijđru. Illa tansuruhu fakad nasarahu Allah thaniya ithnain idh huma fi ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'a. Ako ga vi ne pomognete, Allah ga je pomogao. Ovim ajetom kaže kažu učenjaci da je uzvišeni Allah ukorio sve ljude osim Ebu Bekra. Ako ga vi ne pomognete, svi ostali, pa pomogao je Allah kada su njih dvojica bila u pećini, kada je rekao svom prijatelju, ne boj se, Allah je sad. Kada je rekao, ne boj se, Allah je sa nama. Ovaj prijedlog, Allah je sa nama, njega nije dobio niko od ljudi pola osob do Ebu Bekra. Znači, nikada nije Allah rekao za neku osobu, za njega, izričito, striktno, da je sa njim, niti poslanik sa osvame, do Ebu Bekra. To se ne zna. Allah je sa nama svima. Ohu amakum en yamakuntum. On je sa vama gdje god da bili, je li tako? I sa poslanicima. Ali čovjek obični koji nije dobio poslanstvo, jedino Ebu Bekra je za njega rekao poslanik sa osvame da je Allah sa njim. Da je uzvišen Allah sa njim. I zato je Omer, kada je rekao Ebu Bekra da Omer bude halifa, on je uhvatio Ebu Bekra za ruku. Kaže, ne, kaže, ovo je drugi koji je bio u pećini, kaže, on je najpriči, pa su mi dali prisegu i nakon toga su ljudi jedan iza drugog, prilazili ashabi i svi davali prisegu Ebu Bekru, bili zadovoljni da on bude, znači, halifa i da bude predvodnik muslimana ispred njih. Svi. Isto tako, kada je bila prisega na Hudejbiji, ili kada su krenuli muslimani da obavljaju Hudejbiju, pa stali na Hudejbiji, spriječili mušice da prođu, pa je došao Omar, radijallahu anhu, kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i kaže mu, Allahu poslaniče, zašto mi dajemo ustupke u našoj vjeri? Zar nismo na istini, a oni na istini? Kaže, jesmo. Pa zašto, kaže, dajemo im ustupke? Kaže, ja sam poslanik i Allah me neće ostaviti i ja mu nisam nepokoran. Pa kaže, zar da nisi rekao da ćemo obaviti umru, da ćemo tavafiti? Kaže, jesam. Jesam li vam rekao da će to biti ove godine? Kaže, nisi. Kaže, ti ćeš obaviti, ti ćeš tavafiti. Pa je otišao poslanik. Otišao kod Ebu Bekra. Kaže, u Ebu Bekra. Kaže, zašto mi dajemo ustupke u našoj vjeri? Zar nismo na istinu ili na istinu? Kaže, Omer, slušaj. Kaže, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je Allahov poslanik. On mu nije nepokoran i on ga neće ostaviti. Pa kaže, zar nam nije rekao da ćemo tavafiti ove godine? Da nam nije rekao da ćemo tavafiti? Kaže, jeste, ali ti rekao ove godine? Kaže, nije. Pa kaže, tavafit ćeš. Na isti način, znači, Ebu Bekr odgovara kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio u harf. Što ukazuje koliko je uzvišen Allah nadahnuo toga čovjeka, znači, da da vidi istinu, da vidi hak svojim očima. Pa je na isti način govorio, pa se Omer okrenuo nakon toga, vidio da je stvarno, kako je rekao, poslanik nije Omer nikako sumnjao u to, ali Omer želi, zbog svoje velike ljubavi, želi da dođe, znači da tavafi u Meku i da ga niko ne spriječi, jer je Meka bila njihova, pa su istirani iz Meke. I zato kada je Omer rečeno, kažu, ti si bolji, kažu, Ebu Bekr. Imam Behek, jer priču u svome delu, da je rečeno Omeru da je bolji od Ebu Bekra. Kaže Omer, jedna noć i jedan dan Ebu Bekra su bolji, kaže, od Omera i njegove porodice i svih njihovih djela što su činili. Samo jedan dan i jedna noć Ebu Bekra. Koja je noć? Kaže, noć je kada je bio u hidžru, kada je činio. Kada su došli do pećine, stavio je, Ebu Bekr kad se poslanik umorio, stavio ga na svoja leđa i nosio.
Dok nije došao do pećine. Kada došao do pećine, ušao, kaže Allah mi, Allah poslaniče, nećeš ući dok ja ne provjerim pećinu, ima li neku pećinu. Pa je ušao u pećinu i provjerio, kada se uvjerio da nema ništa, onda je uveo poslanika. Pa je nakon toga vidio jednu rupu, jedan otvor, a tu su unutra bile zmije i škorpije, slično tome. Pa se pobojao za poslanika, sam sve pa je stavio svoje stopalo na tu rupu. Pa su ga ujedale zmije i škorpije iznutra. A on neće da pomiri stopalo, nego plače. Pa je suza kanula poslanika, sam sve. Pa mu rekao poslanik, sam kaže, ja ima Bekr, la tahzen, inna Allah ma. Kaže, Ebu Bekr, nemoj se žalostiti, kaže, Allah je sada. Poslanik sa ovim se zemom reža, a Ebu Bekr znači sebe iskupljuje i svoj život time da nešto ne, nekakvo uznemiravanje ne slađe ovog poslanika i nekakva neprijatnost ne slađe Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I zato jednog dana kada Buharija beži u svome sahihu, kada su se posvađali Ebu Bekr i Omer, pa Ebu Bekr rekao riječ koja je bila gruba, rekao Omer. Pa Omer ustao i otišao kući. Došao je Ebu Bekr, odmah na vrata Omer. Pokajao se na vrata Omer kuca, halal da traži, tako? Ništa Omer neće da čuje Omer. Naljutio se Omer. Pa otišao Ebu Bekr kod poslanika sa osam. Sjeo. Kad je prilazi, kaže poslanik sa osam, kaže, neko je naljutio vašeg prijatelja. Neko je naljutio Ebu Bekr. Odmah ga poznao, po faci ga poznao da je ljut. Pa je sjeo, kaže, lao poslanička. Tako i tako bilo. Ja sam se, kaže, malo sa Ibnul Hatamom, nešto sam se, kaže, preriječio. Rekao sam mu riječ, on se naljutio, otišao, došao, tražim halala, on neće da prihvati. Ništa, poslanik, sam šuti. Omer, nakon vremena, povratio se odmah. Kaže, nema smisla. I odmah kuće mu Bekr. Došao kuće mu Cegu Bekr, kaže, nema kuće. Odmah je znao gdje je otišao, tu poslanika sam. Dolazi Omer, poslanika sam osam. Kada je vidio poslanik, sam Omera, sad pocrvenio. A Ebu Bekr zna šta će se desiti. Niko bolje nije poznavao poslanika, sam sam od Ebu Bekr. Čak kad je poslanik, sam sam jedne prilike rekao, kaže, Allah je ponudio, kod Buhari ima hadis od Ebu Sejda al-Hudrija, kaže, Allah je ponudio robu između toga da živi ili da uzme ono što je kod njegov gospodara da mu se vrati. I nas sve dalje prišli. Ebu Bekr plače. Kaže Ebu Sejda al-Hudrija, mi se svi čudimo, što mu je, što plače? Allah, poslanik, sam sam rekao, Allah je ponudio robu da li da živi ili da mu se vrati, pa ono dobro da mu se vrati. I dalje priča. A niko nije razumio da se radi o poslaniku, sam sam to Ebu Bekra. On je sam shvatio da je to Allahov poslanik, sam sam. Pa ga najbolje poznavao. Pa kada je vidio poslanik, sam sam je, kada je vidio Ebu Bekra poslanika, sam sam se zajapulio i zacrvenio kada je vidio Omera, pao na svoje koljeno ispred poslanika, kaže Allahov poslanik, kaže ene kuntu azlam. Ja sam, kaže, kriv. Allahu poslaniče, ja sam kriv, nije on. Ja sam njemu rekao ružnu riječ, a ne on meni. Ja sam, krivica je na mene sva. Priznaje svoju krivicu. Ništa to ne menja kako poslanio sam. Poslanio sam kakav je takav. Kada je došao Omer, kaže, mene ste u laž ugodili, a on mi je, kaže, on mi je pobjel. I pomogao me svojim imetkom, kaže, ma nefe'ani malun, ma nefe'ani malun, Ebu Bekr, hadis kod imama Ahmeda u Fadlaju Sahabe, kod imama Buharije prije toga. Kaže, nije mi ničiji imetak pomogao kao što mi je pomogao imetak Ebu Bekra. Ničiji imetak nije valjao. I da neko ja uzmem za pristog prijatelja, uzeo Ebu Bekra, ali kaže, vaš je poslanik pristni prijatelj Allah. Kaže, on mi je povjerovao i imetak svoj davao, a vi ste me, kaže, vi ste me proganjali. Hoće reći, niko nije kao, jeste li moj jas? I nakon toga kaže poslanik sa ovako. Kaže, fehel entum tariku li sahibi, kaže, hoćete li na miru ostaviti moga ashaba? Ebu Bekr pogriješio i sam priznaje grešku, a on kaže Omeru, hoćete li, kaže, na miru ostaviti moga ashaba? Pa dobro, zar drugi nisu ashabi? Pa jeste li ashabi? Ali druge vrste, ovo je asab posebne vrste, ovakav ima jedna, samo jedan original ima i nema kopija nikakve. To je Ebu Bekr ibn al-Hudrija. Kaže, hoćete li na miru ostaviti moga sahaba? Pa kaže, zakon toga niko više Ebu Bekra nije divi. Niko nije se Ebu Bekrom nikad zakačio se. Gotovo. Jer su znali, znači kak? Znači, toliko Ebu Bekr, toliko ima povlastica kod poslanika sa osrame. Da to ne može, toliko ima kredita da ga ne može potrošiti. Jel u redu?
Toliko je, znači, njegova vrijednost u to prvo vrijeme kada je stao sa... Pa nisu isti ashabi koji su stali uz poslanika sa osam u Meku i oni koji su primili stav nakon oslobođenja Meke ili nakon iđe i slično toga. To se razlikuje. Pa je deređa, znači, među njima njihov stepen je različit. I zato je poslanik sa osam na smrtnoj posteli govorio, kaže, naredite, kaže, Abu Bekru da predvodi ljude. Naredite Abu Bekru da predvodi ljude. Pa je to bio išara da će Abu Bekru biti šta? Halifa nakon njega, nakon poslanika. Salallahu alaihi wa sallam. Pa je Ebu Bekr, znači, njegov život je sad bio, kako kaže Ševo Sabin Temije, kaže, gotovo da nema riječi ni djela da je Ebu Bekr radio suprotno suprotno. Da je to sve bilo, znači, uskladeno kako je ovaj htio uzvišenja Allah i čime je došao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Pa muslimanima zaista zavređuje, znači, da se da izučavaju historiju Ebu Bekra, da izučavaju, znači, njegov odnos prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Zamislite poslanik kod Buhari ima hadis od muslima, da je poslanik sa sve krenuo u Hidžu, sve u Bekru kada su krenuli, da su došli do jednog pastira. Pastir ima stado, pa je Ebu Bekru smjestio poslanika, sa sve pod jedan lad, pa odšao kod pastira, kaže, možeš li, kaže, nam mlijeka namusti, da im namuze mlijeka. Pa je namuzao jednu posudu, pa je donio poslaniku, sa sve kaže, lako se će piti. Kaže, pa je pio, pa sam rekao, pi, pa je pio, pa je pio, kaže, dok se nisam zasitio. Ebu Bekr kaže, poslanik je sasvim pio, a ko se je zasitio? Ebu Bekr. Možete zamisliti kako je to ljudo, da neko pije, kaže, neko jede, ispred njega lijepa, lijepo pečenje, jede, kad se nema kaže, alhamdulillah, ja više, ja ne trebam sad jesti, ja sam sit. Ima tako? Ne postoji. To te postoji. Znači, sedi žele ispred tebe, ili babu jede i kažeš, babu, kad si ti ručaju, še neću, ja neću danas ručiti. Nismo mi na tom stepu. Ebu Bekr kaže, poslanik pio, kaže, dok se ja nisam zasitio, nema potrebe više. I zato kada je došao da da prisegu, njegov je Amidža došao je otac Ebu Bekr da da prisegu poslaniku. I to je jedini han od Hulefa i Rašidina, kome su oba dva roditelja primili islam. Je Ebu Bekr. Došao je da da prisegu poslaniku, otac Ebu Bekr. Pa Ebu Bekr zaplakao. Pa ga pita poslanica, što plaćeš Bogu? Babu ti daj prisegu, prima islam, to je najredosniji dan za tebe. Kaže Allah poslanić, kaže, Allah, kaže, poželio sam, kaže, da na mjesto njega bude Ebu Talib, a da moj babu ide u džehennem. Da Ebu Talib, tvoj amidža, da ti budeš radostan zato što je tvoj amidža primio islam, a to što će moj babu u džehennem nije bitno, bitno je da si ti zadovoljan Allahu poslanić. Allah me znam, da nakon tebe, i onda kaže, pa, to je ta posebna ljubav, znači i poseban sohbet i poseban druga Allahov poslanika kakvog nije bilo, znači, pored Ebu Bekra, radi Allahu ta'ala. I zato, znači, odlike kada čitate Ebu Bekra i u hadisima koji su došli, kada je upitan Imam Malik, kada je upitan o Ebu Bekru i Omaru, kakav je njihov odnos prav poslanika, sam znam. Kaže, za vrijeme njihovog života kao poslije njihove smrti. Oni za vrijeme života stalno bili skupa. I poslije smrti su šta? U jednom mjestu, u jednoj sobici. Svi ukupani, svi trojici. Odnos, poseban. I zato hadisma čitate, gdje god čitate Buhari, otvorite muslima, čitate Ebu Davuda zbirke, tamo kada je došao je poslanik Ebu Bekr i Omar. Otišao je poslanik Ebu Bekr. Bio je poslanik sam na uhodu sa Ebu Bekrom i Omarom i Osmanom. Bio Ebu Bekr i Omar, ne razdvojno. Ne odvajaju se, znači, od poslanika, sallallahu što ukazuje znači na veliku odliku ovoga časnog ashaba i na njegovu znači žrtvu koju je podnio jel uz Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato je Omer radijallahu ta'ala anhu govorio kaže Ebu Bekr je naš najbolji. Ebu Bekr je naš najbolji. Jedne prilike se Rabija el-Esleni posvađao isto tako se Ebu Bekrom i došao do nesuglasice. Pa mu Ebu Bekr kazao riječ kaže, vrati mi, kaže isto. Rekao sam ti riječ koja ne treba, vrati mi, kaže, neću. Vrati, neću, kaže, idemo kod poslanika. Sad te kaže, tužiti poslaniku sam sam. Zato što nećeš da mi odgovoriš. Pa ga je doveo kod poslanika, kaže, Allah poslanče, ja sam mu rekao ružu riječ i tražim da mi vrati, on neće. Pa kaže poslanik, nemoj mu, kaže, vrati. Nemoj mu odgovoriti, nego mu reci, gafara Allahu, leke ja Abu Bekr. Reci, kaže, Allah ti je prostio Abu Bekr. Pa je rekao, pa je zaplakao Abu Bekr. Nije poslanik rekao, da, ako si ga uvrijedio, neka ti vrati. Ne, jeste, ali Ebu Bekr je nešto posebno. Ebu Bekr, znači ima stanje i hal Ebu Bekr,
kome se nalazi i njegova žrtva koja je podnešena za islam je nešto posebno. Iz toga čovjek, to je nama braći desi, da ljudi, ako čovjek ima kod tebe dobri dijela i poznat po dobru, pa učini grešku jednu ili dvije ili tri, ne treba to uzeti njemu za zlo i odmah to tako poništiti sve. Ponekad čovjek ima kod tebe, majka i otac imaju kod tebe toliko odlika da kada bi svaki dan, ne znam šta, kad te bičeva, svaki dan po 100 bičeva, ne može to nikada potrošiti. Do sudnjeg dana da živiš, toliko ima kod tebe, znači, odlika i toliko ima, znači, prednosti, da ne može kod tebe iskriviti onu sliku, je li pravo, jer je to vidite. Tako, znači, isto je Bog, tako ashabi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I to je, braćo, put, to je menheđ, to je put života i razumijevanja, znači, islama praktično, najbolji put i način kako praktično razumjeti islam. A to je primjena od strane ashaba, svakako poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, primjenio, bez sumnje, ikakve to, i to su ashabi nastavili od njega. Ali mi kada govorimo o ljudima, onda su najpreči, znači za nas, jeli, ashabi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, a na njihovom čelu, jeli, svakako, Ebu Bekr kao, bez sumnje, kao najodlikovaniji, jeli, među njima, svim. Tako da niko, znači, od ashaba nije bio poput Ebu Bekra. Niko nije bio poput Ebu Bekra, jer i u te ashaba općenito koji su bili prvo to vrijeme, kada je Halid ibn Walid uvrijedio Abdurrahman ibn Auf, kaže mu poslanik, nemojte, kaže, vrijeđati moja ashaba. Pa dobro, Halid ibn Walid nije ashab, Halid nije Isuka na sebe, jeste, ali Abdurrahman ibn Auf je prvaka, muhađira, to se razlikuje, velika razlika da ima. A zanim se znači onda, Ebu Bekra koji je bio predvodnik, ali svega. Vraćamo, ovaj Ebu Bekra se može puno pričati. Nemoguće Ebu Bekra tretirati u jednom predavanju pola sahata ili više ili manje od toga, to je nemoguće, znači, jer odlike koje ima Ebu Bekr, sigurno da nemaju, znači, drugi ashab, poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ali cilj mi je bio samo da spomenemo, da se podsjetimo, znači, na ovoga velikog čovjeka, velikana islama, lava islama, u pravom smislu riječi, jer ne vjerujem, znači, da bi čovjek mogao naći, koliko god da tražio, da bi mogao naći čovjeka poput Ebu Bekra. A to što se više govori o Omeru, od Ebu Bekra, to je zato što je Omerov hilafet bio duži. I Omer je imao, znači, i problemi su mnogi fitne te nastupili u vreme Omera. U stvari nisu nastupili u vreme Omera, nastupili su vreme Osmana. Ali znači, bila je pojava određenih stvari koje nisu bile u vreme Ebu Bekra. I hilafet je njegov bio duh, stoga je o Omeru se više govori. Protivno, znači, nema niko da može biti nastupio Ebu Bekra. Pa molim svoje tebe, Tabarak, da vas proživi u društvu Ebu Bekra, sa ashabima poslanika, sa Bogom, sa Bogom, sa